Danas svi pravoslavni vernici proslavljaju najradosniji praznik Uskrs. Obeležavanje Uskrsa u Vranju počelo je tačno u ponoć. Zvona sabornog hrama Svete Trojice oglasila su se u znak radosti Vaskrsenja. Vaskršna liturgija koju služi vladika Vranjski Pahomije sa sveštenstvom počela je u 9 sati u prisustvu velikog broja vernika. Gospoda molimo, Vaskrsnuću Hristovom vernici vide smisao i značenje vere. Hrist je vaskrsao i time pokazao da ima vlast nad životom i smrću. U ovom događaju hrišćani vide spasenje svoje, spasenje čitavog čovečanstva ljudskog roda i sveg života stvorenog na zemlji. Po hrišćanskom verovanju, vaskrsenje se desilo trećeg dana posle njegove smrti, uključujući i dan smrti, to jest prve nedelje posle Velikog petka. Proslavimo Gospoda koji bi predan za grehe naše i ustane za opravdanje naše. Proslavimo Gospoda koji postavši čovek nas radi, pretrpe smrt da bi nam vaskrsenjem svojim otvorio dveri novog života. Jer svi koji se u Hrista krsti smo u Hrista umre smo starom čoveku, da bismo vaskrsnuti preporođeni, obnovljeni u njemu i živeli sa njim za uvek. Hristos ustade iz mrtvih i postade prvenac od usnulih, te i mi koji smo umrli u Adamu bivamo oživljeni u Hristu, postajući nova tvar. Zato ovaj svetli dan pojemo pobedne pesme onome koji pobedi sivu smrti, onome koji porazi prividnu mudrost mudraca ovoga sveta i svojim vaskrsenjem spase one koji u njega veruju. Vide smo ispunjenje reči proročnih i zajedno s apostolom Pavlom pričamo. Poznali smo ljubav Hristovu koja prevazilazi razum i ispunili smo se u noćom Božijom. Jer kao što sila smrti posle pada praroditelja roda ljudskog u greh uđe u ovaj svet, tako Gospod Hristos kao novi Adam primi na sebe rane nastale zbog greha, voljno nas radi, pretrpe smrt, uništi njenu silu i vrati čoveku njegovu prvobitnu krasotu. Zato kroz vaskrsenje poznajemo smisao i cilj Božijeg stvaranja, jer Gospod privede sve iz nebića u biće, da bi večno i nepropadljivo živelo u Hristu. Jedinorodnom sinu njegovom, sveti Maksim ispovednik nas, bogonadahnuto uči da se telesnim rođenjem rodismo, krštenje se preporodismo, a vaskrsenjem se večno rađamo u Hristu, koji kao prvorođeni iz mrtvih obnavlja vaselu tvar i daruje svoj joj nepropadljivosti. Vaskrsenjem svojim Hristos sjedinjuje ovaj svet i raj, a u raj pre svih drugih prima pokajanog razbojnika, dajući svima nama nadu da naše življenje u pokajanju nije uzaludno. Slaveći vaskrsenje Hristovo, slavimo i pevamo čudesnost, tajnu Boga koji nas je stvorio, da u Sinu njegovom, ovakločenom, raspetom i vaskrsnom Hristu Spasitelju večno budemo pričasnici božanske prirode, odnosno božanskog života. Do Hristovog vaskrsenja svi su postali posle smrti odlazili u mračne prostore Ada, u kome nema nikoga da Boga slavi i tako besmisao smrti držaše u okovima svu tvorevinu. Hristos Bog silazi u dubine Ada i verige večne koje su držale tamo svezane bivaju uskršene. Ad biva ispražnjen, a Gospod naš izvodi praroditelje i pravednike u svetlost novoga života. Smrt je od tada samo san, ona više ne označava kraj, već vrata večnog života u Hristu. Zato je apostol Pavle odvažno kliče, meni je Hristos život, a smrt dobitak. Očistivši čula svetim postom, gledajmo nepristupnu svetlost vaskrsenja, gledajmo Hrista koji blista u našim srcima. Oprostiši sve jedni drugima, obnovimo se vaskrsenjem u novi život. Zaživimo vaskrsnim Hristom da bismo svi već u ovome životu doživeli sebe i druge kao jedno telo, jednu crkvu Božiju.
Iako živimo u teškom vremenu, punom neizvesnosti i tragedija, ne smemo, ugledajući se na drevne hrišćane, da prestajemo da se radujemo i Hristovom ljubavlju volimo, i to ne samo jedni druge, već i neprijatelje naše, da nas ništa ne bi odvuklo sa puta života koji nam je Hristos darovao. Ako jedni drugima ne oprostimo, neće se ni nama oprostiti, a ako osuđujemo, već smo mi sami osuđeni, uči nas Gospod. Bez praštanja i sagledavanja sopstvenih sagrešenja prema bližnjima, prijateljima i neprijateljima, nećemo moći da u svoje srca primimo svetlost vaskrsenja, niti da postanemo baštinici nade na večnost u kojoj nema ni straha, ni uzdata, ni duge. Ne bojimo se dakle ovoga sveta, braćo i sestre, jer je Hristos pobedio svet. Bojimo se samo odlaska iz svetlosti u tamu, iz radosti Carstva Božijeg, kojim treba da zaživimo već ovde i sada u lavirinte svetskih ideologija, gorčine, nesloge, mržnje i nasilja. Mi, hrišćani, se ne bojimo smrti, već blagosiljamo one koji nas progone. Duboko verujemo da nismo od ovoga sveta, iako u njemu živimo. Hristos, večna Paska, otvorio nam je dveri Carstva Božije. Ono je naša istinska otadžbina, a mi smo u ovome svetu samo putnici koji prohode kroz vreme i prostor, svedočeći Hrista svojim životom. Nemojmo zato nikada zaboraviti u koga smo kršteni i za koga živimo, da naša životna trka ne bi bila uzaludna i da naša nada ne bude nada u prazne i sujetne idole ovoga sveta i veka. Deco naša duhovna, ne zanemarimo ljubav, jer upravo po našoj međusobnoj ljubavi svi će nas prepoznati kao Hristove učenike. Budimo saplatnici onima koji stradaju, plačimo s onima koji plaču i tešimo ih nadom u Gospoda. Neka naše služenje Bogu ne bude novog izdanje farisejske spoljašnje pobožnosti, jer kako ćemo onda nagradu primiti? Žrtvujmo se za bližnje, dajmo onome ko nema, smireno slavimo Boga rečima pokajanog carinika koji tako nađe opravdanje. Narod Boži je danas rasut po čitavom svetu, ali ono što nas jedinjuje i čini jednom crkvom nisu prolazne ideologije ovoga sveta, već duboka svest o tome da smo sjedinjeni u Hristu u koga smo kršteni i kojim se pričešćujemo. Potrudimo se zato da oni koji nisu upoznali svetlost Hristovog učenja vide u nama put i u nama prepoznaju istinske naslednike apostola i svetitelja Hristovi. Ceo rod srpski se u tom duhu ugleda na Svetoga Savu koji nam je nepogrešivo ukazao na put Hristov kao na jedini put života. Nemanjičke svetinje vekovima sijaju kao svetionici u magli naše istorije, ukazujući nam na sveobuhvatne duhovne horizonte Carstva Božijeg koje nije od ovoga sveta. Zato nas nikakva stradanja i nepravde ovo svetskih moćnika ne mogu i ne smiju podeliti i zavaditi. Na ovaj svetli praznik naročito se molitveno osjećamo svih prognanih Srba koji već dve decenije ne mogu da se vrate u svoje domove, ali oni koji su ostali da žive na pradedovskim ognjištima i da zajedno sa svojim duhovnim pastirima trpe pretnje i pritiske samo zato što su pravoslavni Srbi. Posebno saosećamo sa našom braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji. Oni živeći i Boga slaveći na iskonskoj srpskoj zemlji, nastavljaju da svedoče tajnu Hristovog stradanja i vaskrsenja. Svetolazarevsko Kosovo uvijek je bilo u znaku krsta i vaskrsenja. Koliko je samo puta naš narod stradao, ali opet se Božjom silom uspravljao i obnavljao, nastavljajući da hodi putem Hristovim. Zato zajedno sa anđelima i sa svima svetima na nebu, a ujedno i sa braćom svojom i sestrama svojim na zemlji, zapevajmo pobednu pesmu i u prazničnoj radosti pozdravimo jedni druge pozdravom Hristos Vaskrse! Pomenuši sve svete, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Časni darove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da čoveku ljubivi Bog naš, primivši ih u svoje sveti nadmijski umri žrtveni, kao miris mi umira duhovnoga, nisprosti nam zato božansku blagodati dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gnev opasnosti, Gospodu se pomolimo, Gospodu pomiluj. Štiti, spasi, pomiluj
slovenski, kako se toga same, pa do najnovijih svetitelja koje ste prebodili Jusin Brajanski Čelinski, koji je ovo svetome hramu i pušten, i čistio se to za to kod gospoda našeg Isusa Hrista. Ako kažem ima, budemo podražavani, budemo svedoci Hrista raspeta pri vlasku svoga, to što su oni bili, onda ćemo se moći nadati da ćemo se naći sa ima, za jednu stvarstvo nebeskoga. Nek vam bude sretna praznika, znači i sestre, prepoznali smo svetu četrdesetnicu i da isto se osjeća našem narodu, jedna duhovna obnova, ja sam obilazio cijelu eparhiju, do častne prozva, gdje to vidi sam drugu pravi bio, hvala Bogu, ima lijepoga pomaka, posebno kod dece i omladine. Oni su ovako najaktivniji u našoj crkvi, i to je jedan dobar znak, jer na mlađima svet ostaje. Još je da Hristos Voskres. Vaj! Da bi se vernici dostojno pripremili za ovaj praznik nad praznicima, još od apostolskih vremena, ustanovljen je veliki post ili četrdesetica po uzoru na Isusa koji je 40 dana postio na gori iskušenja. Post se završava liturgijom tokom koje vernici primaju svetu tajnu pričešća. Za Vaskrs je u celom hrišćanskom svetu, pa i kod nas Srba, vezan običaj darivanja i kuckanje jajima. Jaje je simbol obnavljanja prirode i života, a crveno jaje znači radost. Ovom običaju se najviše raduju deca. Istovremeno se proslavlja i 1. maj, praznik rada. Posljednji put kada je došlo do poklapanja ova dva praznika bilo je 2005. pre tačno 11 godina. U Vranju se već duži niz godina prvomajski uranak organizuje na dobro poznatim izletištima. Ćoška, Aleksandrovačko jezero, Besna kobila, Pržar ili uz reke Južnu Moravu i Pčinju. Recite mi, kako proslavljate ovaj praznik? Pa svečano, kao i uvek. U skladu sa našom tradicijom, u krugu porodice, naravno. Dobro, a povodom poklapanja 1. maja i Uskrsa, jel idete negde na izlet? Pa ne, ostaćemo kod kući. Tako smo odlučili. Mislim da je to i najbolje. Svaka čast i međunarodnom prazniku rada, ali naša tradicija je ispred. Dugo traje i dugo ćemo da trajemo svim građanima grada Vranja. Čestitam Uskršnje praznike, naravno i prvomajske praznike, i želim svu ličnu i porodičnu sreću svakome pojedinačno, naravno i vama. Zbog poklapanja ova dva praznika, građani su se ipak opredelili da daju značaj prazniku Uskrs. Nebo se snizi, zemlju uzvisi, Hristos voskrese, radost donese. Nebo se snizi,
javite, Hristos voskrese, radost donese. Zvona zvonite, svima javite, Hristos voskrese, radost donese. Slava.